Dobro večer. Gledate Vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. Iz uprave policije objavljuju da je razriješen slučaj lažnih dojava o bombama. Zvanično završena realizacija prekograničnog projekta Flood and Fire. Obilne padavine kao i podzemne vode uzrok su oštećenja na putu u neposrednoj blizini nekadašnjeg hotela Tamaris. Odbojkašice Herceg Novog poražene od Asteriksa u prvoj utakmici osmine finala CEV Kupa. Umjereno do pretežno oblačno još tokom jutra ponegdje sa kišom. Iz uprave policije upućeno je medijima obavještenje za roditelje osnovaca i srednjoškolaca kao i prosvetne radnike koji su bili direktno pogođeni lažnim dojavama o bombama u školama širom Crne Gore posljednja dva dana, da je ovo krivično djelo počinjeno sa teritorije Češke, a počinilac je maloljetna osoba i strani državljanin u Češkoj koji nije povezan sa Crnom Gorom. U saopštenju ističu zahvalnost svim međunarodnim partnerima koji su kroz razmjenu informacija, obuke i saradnju pomogli u postizanju ovakvih rezultata, a u ovom konkretnom slučaju osobitu zahvalnost iskazuju Češkoj policiji, ambasadi Češke u Crnoj Gori, koji su brzo i efikasno djelovali. Uprava policije podsjeća da je u posljednjih pola godine bilo 10 lažnih dojava o bombama u školama i drugim institucijama. Ova problematika još je izraženija u zemljama u regionu, ali i po posljednjim obavještenjima Europola i u zemljama Evropske unije, navode iz uprave policije. Uprava policije i ostali činioci bezbjednostnog sektora preduzimaju sve mjere i radnje u cilju identifikacije počinioca krivičnih djela i prekršaja, kako u realnom prostoru, tako i na internetu. Nastavni proces ne trpi bez obzira na trenutne izazove i ozbiljnost situacije, a online nastava se u svim crnogorskim školama odvija bez problema, potvrdio je ministar prosvjete Miomir Vojnović. Najavio je da ga sutra očekuje razgovor sa ministrom financija, na kojem će biti riječi o povećanju plata prosvjetnih radnika od početka iduće godine. Prelazak na online sistem nastave ne znači da će učenici dobiti manje znanja, a nadležne institucije će u dogovoru sa direktorima škola i kolegama procijeniti da li će biti potreban neki dodatan rad. Ono što mogu i danas da vam potvrdim da su i prvog dana i juče sve škole u Crnoj Gori gdje je bilo potrebe za tim obiđene i da je stanje sasvim normalno. Iz predostrožnosti smatrao sam za potrebnim da ostatak radne nedjelje naša djeca rade preko online nastave. Moje informacije od jutros govore da i u tom pravcu nema nikakvih problema, te da se nastava odvija sasvim normalno. Ministar je najavio sastanak sa ministrom financija na kojem će razgovarati o ispunjenju zahtjeva sindikata prosvjete o povećanju zarada. I ovoga trenutka želim da potvrdim svoj neki lični stav, da ću sve uraditi da se određeni zahtjevi, da se većina zahtjeva koji su upućeni od strane sindikata prosvjete ispune. Biću otvoren, krajnje otvoren i reću vam da očekujem da sutra kolega Damjanović i ja dogovorimo nešto što se zove povećanje zarade od 20% od 1. januara naredne godine. Problem grijanja u svim školama je riješen, a goriva će biti do kraja grejne sezone. Za ovu namjenu bilo je potrebno oko 1,5 milijuna eura koji su obezbjeđeni rebalansom budžeta na koje prethodna vlada nije računala. Što se tiče problema sa grijanjem, ono više neće biti aktuelno. Nauk za neke buduće dešavanje za sljedeću godinu, za nekog možda i budućeg ministra, da sve ovo se rješava mnogo ranije kako ne bismo dolazili u ovu situaciju da naša djeca, odnosno škole u kojima oni uče posebno na sjeveru, ne budu grijani na način kako bi trebalo da bude. Online nastava bit će na snazi do kraja sedmice, a o eventualnom dodatnom radu odlučit će nadležni u ministarstvu u dogovoru sa kolegama i direktorima škola.
Prekogranični projekat Flood and Fire, koji realizuju partnerske opštine Herceg-Novi, Konavle, Trebinje i Ravno, zvanično je završio danas. Herceg-Novskoj službi zaštite i spašavanja dostavljeni su navalno i ATV vozilo, čamac, uniforme i prateća oprema. Posljednjih dana prekograničnog projekta Flood and Fire kompletirano je opremanje Herceg-Novske službe zaštite i spašavanja. Navalno pick-up vozilo, ATV vozilo, prikolica i sva oprema koju smo iščekivali, a to su 35 setova uniformi, kompletirani sa čizmama, rukavicama, šlemovima i sve ono što oprema iziskuje. Zatim čamac, motor za čamac i pumpe, sve ono što je nedostajalo eto, iz te posljednje nabavke. Ja bih ovim putem htio da se zahvalim Kancelariji za međunarodnu saradnju opštine Herceg-Novi, putem koje smo dobili određeni dio opreme koja nama jako puno znači. Inače, opština Herceg-Novi je prepoznala značaj ove službe i konstantno vrši opremanje naše službe. Rezultati projekta Flood and Fire su početkom ove sedmice prezentovani u Zagrebu. Na konferenciji kojom je lansiran novi šestogodišnji IPA ciklus, od kojeg očekujemo možda i veće i možda bolje rezultate nego koje smo ostvarili kroz ovaj prethodni. Implementacija projekta započela je 15. avgusta 2020. godine, a vrijednost je nešto više od 1,8 miliona eura, od čega je kofinansiranje Europske unije 85%. Obilne padavine kao i podzemne vode uzrok su oštećenja na putu u neposrednoj blizini nekadašnjeg hotela Tamaris. U resornom sekretarijatu opštine Herceg-Novi očekuju da, ukoliko sve bude teklo po planu, sanacija ovog, ali i drugih oštećenja u Igalu može se očekivati do kraja godine. S obzirom na neophodnost brze sanacije, ona će na ovoj dionici u Igalu biti urađena postavljanjem asfalta. Potvrđeno nam je u Sekretarijatu za komunalne djelatnosti opštine Herceg-Novi. Kanal koji ide sa petlje u dolje negdje smatramo, znači nismo još utvrdili na licu mjesta da je negdje začepljen ovaj kanal na potezu od onoga sata do izlaska u more. Neke stručne službe su na terenu pa će utvrditi. Ono što je neophodno je da se izvrši neka brza sanacija. Sanaciju planiramo da izvršimo sa postavljanjem asfalta. U komunikaciji su sa izvođačima radova i službe komunalne policije sačinili su popis svih oštećenja ovog tipa. Iako bude bilo potrebe i za tenderom, ono što ću naglasiti da je služba komunalne policije popisala sve rupe, planiramo u nekom najskorijem periodu da osim tih rupa izvršimo i sanaciju drugih rupa na području opštine Herceg-Novi. Administrativne radnje kao i vremenski uslovi uslovit će uvođenje izvođača u posao, ali prema najavi mogao bi biti okončan do nove godine. Prevencija malignih bolesti koje se mogu otkriti skriningom tema je današnjeg predavanja koje su u Velikoj sali Skupštine održale specijalista ginekologije i akušerstva doktorica Alenka Srdanović, epidemiološkinja doktorica Slađana Zgradić i doktorka Marija Stanišić. Predavanje na temu sprovođenje nacionalnog skrining programa za rak grlića materice, programa vakcinacije protiv human papiloma virusa i prevencije raka dojke organizovali su Sekretarija za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju, Savjet za rodnu ravnopravnost opštine Herceg-Novi u saradnji sa javnozdravstvenom ustanovom Dom zdravlja. Iako smo u mjesecu decembru, a znamo da je oktobar ružičasti mjesec, mjesec u kojem se akcentuje važnost prevencije karcinoma dojke, to ne smeta da se edukacije tog tipa održavaju kontinuirano i tokom cijele godine. Predavanje danas za suštinu ima ono što je zapravo najljepši dio u poslu i porodičnog doktora, a to je prevencija malignih bolesti koje se mogu otkriti skriningom. Znači preventibilnih malignih bolesti u koje spadaju pored karcinoma dojke također i karcinom debelog crijeva i grlića materice. Vid prevencije karcinoma grlića materice je vakcina protiv HP virusa, o čijem je značaju govorila Slađana Zgradić.
Što se tiče vakcinacije protiv HPV virusa u Herceg Novom, moram reći da smo na finom, zavidnom četvrtom mestu u državi i tako da bih pohvalila zaista i naš grad i sve roditelje i baš smo dobili pohvale od strane i Ministarstva Instituta za javno zdravlje da smo vrlo uspešni kao opština i posebnu zahvalnost želim da pokažem našoj pedijatrijskoj službi, izabranim pedijatrima i svim njihovim timovima koji zaista odlično rade svoj posao. Branka Božović iz Sekretarijata za društvene djelatnosti i međunarodnu saradnju podsjetila je na sve dosadašnje aktivnosti u okviru obilježavanja kampanje Ružičasti oktobar od 2015. godine i Svjetskog dana borbe protiv dijabetesa od 2009. godine. Ovogodišnje predavanje organizuje Savjet za rodnu ravnopravnost polova opštine Herceg Novi, a na inicijativu naše sugrađanke i poslanice u parlamentu Crne Gore, Tamare Vujović, aktuelnost ove teme je upravo ovo predavanje koje ima za cilj da što više žena podstakne da odu na ginekološke preglede i preduhitre bolest i tako spriječe moguće kobne posljedice. Božović je na početku predavanja pročitala pismo koje je uputila inicijatorka, doktorka Tamara Vujović, koja zbog obaveza u Skupštini nije bilo mogućnosti da prisustvuje. U susret novogodišnjim i božićnim praznicima, opština Herceg Novi pokrenula je akciju nabavke poklon paketa u vidu osnovnih životnih namirnica za porodice u teškoj materijalnoj situaciji. Opština na ovaj način planira da obezbjedi dovoljne količine hrane, suhomesnatih proizvoda i sredstava za higijenu za oko 350 porodica koje su lošijeg materijalnog stanja. Iz lokalne uprave apelovali su i na privrednike da se priključe akciji. Namjera lokalne uprave je da kroz ovaj vid podrške obraduje sugrađane i pokaže da uvijek brine o njima. Promocija monografije 50 godina Saveza za sportski ribolov na moru Crne Gore 1971-2021 održana je sinoć u foajeu Dvorane Park. Inicijativa za izradu monografije 50 godina Saveza za sportski ribolov na moru Crne Gore pokrenuta je 2015. godine na sjednici Upravnog odbora u Tivtu. Prošlo je dosta vremena, ali razlog je tome da je izašla, da je ugledala svjetlo dana, da je večeras mi ovdje lijepo gledamo i čitamo, ali to je značio veliki rad koji su obavili naši normalno stariji članovi i mnogi drugi saradnici. U monografiji su sažeti najvažniji momenti pola vijeka rada Saveza, čiji su prvi članovi bili ronioci i podvodni ribolovci. U to vrijeme formiranje društva, tada su zvali društva, bilo je puno složenije. Trebalo je naći sredstva, jer su većina društava htjeli da budu društva koja ne okupljaju samo sportske ribolovce, nego i autonomne ronioce, znači naći sredstva da se kupi skupa ronilačka oprema. Dalje trebalo je naći mladiće, djevojke koji će upražnjavati taj sport. Moraju biti zdravi, oni su išli na pregled obično u bolnicu vojnu u Splitu i zatim 15-dnevni do 20-dnevni kurs. Savez za sportski ribolov na moru registrovan je u Baošićima, u njihovom radu imaju stalnu podršku lokalne uprave. Mi imamo sreću što ti ljudi koji upravljaju ovim gradom prepoznaju tu veličinu koju Baošići gaje i što pomažu Savezu, tako da im se ovaj put moram posebno zahvaliti. A sve to što budemo radili i dalje bit će u nekoj novoj knjizi i bit će zapisano. Ja se nadam da poslije ovih 50 godina doći i sljedećih 50 godina. U muzičkom dijelu programa nastupio je mladi virtuoz na klaviru Andrija Lučić. Izložba Hercegnovska likovna scena u organizaciji Galerije Josip Bepo Benković, a pod pokroviteljstvom opštine Herceg Novi i Sekretarijata za kulturu i obrazovanje, bit će otvorena u četvrtak 15. decembra.
Na 24. hercegnovskoj likovnoj sceni u Gradskoj galeriji Josip Bepo Benković izlagaće 74 profesionalna umjetnika i autodidakta iz našeg grada, dok će ove godine dio manifestacije biti i umjetnici sa strane. Ove godine izuzetak je to što je Herceg Novi otvorio svoj zagrljaj i ljudima sa strane. Dakle, iako scena nije sama po sebi konceptualizowana kao izložba dečjih radova, prihvaćen je jedan dečji rad, devojčica 12 godina, zbog zrelosti izraza. Riječ je o umjetničkim slikama izrađenih različitim tehnikama, a u postavci je i nekoliko skulptura i maketa. Ova scena, kao možda i neke prethodne do sada, imaju predznak slikarstva, grafike, akvareli, ulja, akrilici, dakle, materializaciju u ravni, na ravnoj podlozi. Ali ima i nekoliko skulptura, ima i dve makete brodova, jednog čovjeka koji je potpuno onako entuzijastički posvećen pravljenju maketa brodova. Postavka radova na ovogodišnjoj hercegnovskoj likovnoj sceni bit će otvorena do 21. januara naredne godine. Odbojkašice Herceg Novog poražene su u prvom susretu osmine finala CEV Kupa. Bolje su bile igračice Asterixa iz Belgije, koje su slavile rezultatom 3:1. Revanš meč je za 7 dana u Belgiji. Odbojkašice Asterixa iz Beverena slavile su igalu protiv Herceg Novog 3:1 u prvom susretu osmine finala Kupa CEV. Belgijenke su bolje otvorile utakmicu i potpuno zagospodarile terenom u prvom setu. Zasluženo su slavili rezultatom 25-16. U drugom setu bolja igra izabranica Milorada Krunića, ali nedovoljna da bi se ugrozila ekipa iz Belgije, bilo 25-19. Tek u trećem setu igračice Herceg Novog su podigle nivo igre i ostvarile pobjedu 25-23. U četvrtom setu mnogo oscilacija u igri ekipe iz Herceg Novog. Belgijanke lako dolaze do 5:1 prednosti koje održavaju do kraja za konačnih 25-20. Sastav iz Beverena prikazao je odličnu igru na gostovanju u Igalu, a djevojke iz Asterixa u svakom trenutku su znale šta žele. We are very happy with the result. I think we played a very strong game. Tactically we prepared well for the strong points of Herceg Novi. Veoma smo zadovoljni rezultatom. Mislim da smo odigrali jaku utakmicu. Tehnički smo se odlično pripremili za poentere Herceg Novog. Mislim da je to veoma jak tim, atletski i fizički. A usto iskusan, tako da smo jako sretni. Sljedeću utakmicu također moramo odigrati dobro jer se još nismo kvalifikovali. Kapitenka domaćeg sastava Tanja Bokan ističe da je ekipa iz Belgije u ovom trenutku bila bolja. Šta reći posle ovakvog meča? Prije svega čestitke stvarno Belgijankama. Jedna jako, mogu slobodno reći, kompletna ekipa. Iznenadili su nas zaista s obzirom da pored dobrog napada i servisa za koji smo znali da imaju, imaju izuzetnu odbranu i zaštitu, tako da jako su dobro držale u nekim momentima igre. Prijem, to im je možda bila i najslabija njihova tačka. Uglavnom, čestitke i mojim curama na borbi. Nama hvale ovakve utakmice, nažalost nismo dorasli, vidjeli smo da nismo dorasli ovakvom protivniku. Vidjet ćemo, ništa još uvijek nije definitivno izgubljeno, igramo kod njih u utorak. Teško je igrati sa jednim, dva, eventualno tri igrača protiv ovakve ekipe. Moramo definitivno biti kompletni i mora i zaista naši srednjaci da pomognu mnogo, mnogo više nego što su to uradile u ovom meču. Na poziciji korekcije isto očekujemo mnogo veću pomoć jer, nažalost, ako se oslonimo na dva igrača iz prijema koje moraju cijelo vrijeme i da drže prijem i da napadaju, bit će izuzetno teško protiv ovakvih djevojaka gdje smo mi imali lopti, živih lopti su nam vadili. Udarimo i sve snage, ono živu loptu izvade i dosadne su, ali a mi treba da imamo još više strpljenja i kažem vam, mora da se uključi mnogo više igrača. Trener domaćeg sastava Milorad Krunić smatra da je ekipe iz Belgije slavila nakon disciplinovane i čvrste partije. Osim prvog seta ja bih rekao da smo odigrali jednu sasvim pristojnu partiju, ali s druge strane je bila jedna prava onako germanska disciplinovana ekipa koja je puno naših fantastičnih smečeva odbranila i mislim da je tu napravila cijelu razliku. Znači, toliko nas je demotivirala i pritiskala tom svojom odbranom, jednostavno morali smo nekad napasti i po 5 puta da bismo osvojili jedan poen i to je napravilo razliku.
Dobro je što smo se iz seta u set vraćali, što smo bili sve bolji i bolji. Jednostavno, u Belgiji će biti jako teško, međutim idemo da pokušamo. Šteta bi bilo, došli smo do ovdje da sad stanemo. Remaš, meč četvrtfinala Kupa Cevi između Asterixa i Herceg Novog, igra se 21. decembra u Belgiji. Prije toga, odbikašice Herceg Novog u okviru četvrtfinala Kupa Crne Gore igraju protiv Galeba u Barku. Meteorolozi za sutra najavljuju umjereno do pretežno oblačno još tokom jutra, ponegdje sa kišom, a veći dio dana uglavnom bez padavina. Kratkotrajno će ponegdje biti i sunčanih perioda. Uveče novo naoblačenje sa kišom koje će se tokom noći proširiti na veći dio zemlje. Najviša dnevna temperatura od 7 na sjeveru do 18 stepeni na jugu zemlje. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje u narednih 5 dana. Vijesti dana još jednom. Iz uprave policije objavljuju da je razriješen slučaj lažnih dojava o bombama. Zvanično završena realizacija prekograničnog projekta Flood and Fire. Obilne padavine kao i podzemne vode uzrok su oštećenja na putu u neposrednoj blizini nekadašnjeg hotela Tamaris. Odbojkašice Herceg Novog poražene od Asterixa u prvoj utakmici osmine finala CEV Kupa. Umjereno do pretežno oblačno još tokom jutra ponegdje sa kišom. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 sati vašoj pažnji preporučujemo emisiju U četiri oka. Gost koleginice Nine Alorić bit će predsjednik Radničke partije i poslanik u državnom parlamentu Maksim Vučinić. Hvala vam na pažnji i do gledanja.